Lepi kadrovi za kraj emisije. Plesači iz Srbije zajedno sa gostima iz Bosne i Hercegovine takmičili su se u Novom Sadu u latinoameričkim i standardnim plesovima za titulu pobednika na kvalifikacionom turniru, ali i za epitet najboljih u pokrajini. Takmičenje su organizovali Plesni savez Srbije i Plesni klub Vojvodina Dance. Na manifestaciji je učestvovalo nekoliko stotina plesača iz regiona. Da Novi Sad opet postane predstavnica plesa kao što je to nekada bila, pogotovo u standardnim plesovima. Eto, Novi Sad će biti grad kulture, tako da negde uz to i idu, pogotovo standardni plesovi kao što su bečki valcer, engleski tango, slow fox i quick step. Prvaci Vojvodine za pionire u obe discipline su Emilija Starčev i Uroš Ranđelović iz kluba Vojvodina Dance Novi Sad, dok su najbolji plesni par u konkurenciji omladinaca somborci Nataša Kosanović i Vladimir Bubica. Pripremili smo se svaki dan po otprilike 1 do 2 sata najmanje i dosta nam je značilo ovo takmičenje. Sanja Todić i Igor Savin iz kluba Allegro bili su najbolji u konkurenciji starijih omladinaca u kategoriji latino plesovi, dok su u standardnim plesovima pobedili Sara Jeftić i Gavrilo Petković. Najbolji u seniorskoj konkurenciji u disciplini latinoamerički plesovi bili su Gajin Milena i Nađ Florijan iz kluba Fiesta Novi Sad, dok su u standardnim plesovima pobedili Jelena Ačimović i Marko Tatić iz novosadskog kluba Neo Dance. Bilo je to sve u ovom izdanju Sportske hronike.